Od raka jajnika godišnje u našoj zemlji oboli oko 750, a umre oko 450 žena. Srbija je prva zemlja u Evropi po smrtnosti raka jajnika. Broj preventivnih pregleda u Srbiji iz godine u godinu opada, a u narednom periodu će se raditi na unapređenju prevencije i lečenju obolelih od raka jajnika. Ministarstvo zdravlja je donelo pravilnik o nomenklaturi zdravstvenih ustanova na primarnom nivou kojim je obezbeđen redovan preventivni pregled žena jednom godišnje koji finansira Republički fond zdravstvenog osiguranja, kao i preventivni pregled žena u generativnom periodu od 19 do 45. godine. Dom zdravlja Kragujevac omogućio je svim sugrađankama i onima bez zdravstvenog osiguranja da bez zakazivanja termina urade ultrazvuk male karlice u cilju prevencije karcinoma jajnika. Karcinom jajnika je danas jako rasprostranjen i sve je u većoj ekspanziji. Mi nemamo protokole na osnovu kojih možemo da tvrdimo 100% da je reč o karcinomu jajnika. Naša dijagnostika se zasniva da na osnovu palpatornog nalaza uvećanja uz matericu, znači na osnovu ginekološkog pregleda, i ultrazvučne dijagnostike pretpostavimo da je reč o karcinomu jajnika. Oni se javljaju uglavnom nakon 50. godine, mada ima i slučajeva gde se javljaju ranije. Pregledi su jako bitni, posebno preventivni, i svaka žena bi trebala da odvoji vreme za pregled. Pa obzirom da se na redovne preglede čeka jako dugo, ovo je od velikog značaja. Ne čeka se tako dugo i prevencija je pola zdravlja u ostalom. Tako da, jako je dobro što se ove akcije ovako je rade. U kliničkom centru radili su se preventivni urološki pregledi sa ultrazvukom i laboratorijskom dijagnostikom u ambulantama klinike za urologiju, nefrologiju i dijalizu. Obavljeni su i ginekološki pregledi sa ultrazvukom i laboratorijskom dijagnostikom u ambulantama klinike za ginekologiju i akušerstvo kliničkog centra, kao i preventivni internistički pregledi sa EKG-om, merenjem pritiska i laboratorijskom dijagnostikom.